Predstavnici medijskih kuća sa teritorije grada Požarevca učestvovali su u današnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi koja se održala u Domu Crvenog krsta Požarevac. Rezerve krvi koje na akciji budu prikupljene bit će korišćene za potrebe lečenja bolesnika u opštoj bolnici u Požarevcu kako bi se obezbedile neophodne rezerve krvi za redovni operacioni program, ali i vanredne situacije s obzirom da su u letnjim mesecima zalihe krvi smanjene. Crveni krst Požarevac ovu akciju je organizovao u saradnji sa kabinetom za transfuziju krvi opšte bolnice u Požarevcu. Na današnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi prikupljeno je 49 jedinica krvi. Saša Obradović, sekretar Crvenog krsta Požarevac, istakao je šta je cilj današnje akcije i zahvalio se svima koji su podržali ovu akciju. Danas je jedna vanredna, lepa akcija dobrovoljnog davanja krvi koju organizujemo naša organizacija Crvenog krsta Požarevca i opšta bolnica Požarevca. Cilj same ove akcije jeste da se pred ovim letnim mesecima koje nama dolaze i kada se obično zalihe krvi tradicionalno smanjuju sami godišnjih odmora, znači dobrovoljnih davalaca krvi, te rezerve zadrže na jednom optimalnom nivou, da ne dolazi do odlaganja operacija i hirurških zahvata u našoj opštoj bolnici u Požarevcu. Želeo bih ovom priliku da se zahvalim prvenstvo vama, medijskim radnicima koji ste uzeli učešće u ovoj akciji i kao promoteri same ove akcije, a i kao dobrovoljni davaoci krvi. Zahvalio bih se i UPP-u Malo Crniće na podršci ovoj akciji, kao i sindikatu Privrednog društva Autotransport iz Kostolca koji su organizovano došli i podržali ovu akciju. Nadam se da će ovih akcija biti u budući još više, da ćemo ovu titulu najhumanije sredine i onu porodicu koja okuplja najhumanije ljudi u našom gradu nastaviti da živi dalje. Da se uvek odazivaju humanim akcijama potvrdila nam je Danica Mihajlović, sekretar UPP-a opštine Malo Crniće, koja je došla da podrži medijske radnike koji su uzeli učešće u ovoj akciji. Udruženje građana UPP opštine Malo Crniće podržava sve humane akcije, pa evo tako i ovu, sa našim prijateljima, predstavnici iz Crvenog krsta Požarevac, koji se uvek rado odazivaju na sve naše pozive i sa nama sarađuju. Takođe, ovde smo i da podržimo naše prijatelje novinare, odnosno vas, da zajedničkim silama i snagama nekome pomognemo da produži život. Po čemu je grad Požarevac najprepoznatljiviji, saznajemo od dobrovoljnog davaoca krvi Dejana Marjanovića. Pa kolega, mogu da vam kažem ovako, kad kažete grad, ja sam mislim zgrade, ulice, ostalo, kad kažete humani grad, ja mislim da je to ipak Požarevac prepoznatljiv po tome. Tako da, neku dušu koju Požarevac ima i humanost, najpoznatiji smo u Srbiji, radimo na tome, hvala vama što ste odazvali ponovo. Po drugi, treći put, nadam se da ćemo nastaviti akciju i da medijski radnici budu pravi promoteri u pravom smislu te reči. Akciju dobrovoljnog davanja krvi podržali su i radnici Privrednog društva Autotransport Kostolac. No, mi se uvijek odazivamo kad god postoji akcija, nekog večer, nekad u manjem broju, stalno smo na putu, ali smo svesni da je nama krv najpotrebnija, pa smo tako uvijek se odazivamo akcijama i uvijek ćemo se odazivati. Znači, ja sam više puta dao krv i dok mogu, dok sam zdrav davat ću, isto kao i moje kolege.